Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Dobar dan, poštovani gledaoci. Azra Spahić, 25-godišnja doktorica, perspektivna umjetnica, djevojka puna života koja je spašavala živote drugih ljudi i ko zna koliko bi ih još spasila da njen život nije iznenada i nasilno prekinut. Azra je žrtva Armina Berberovića, bahatog vozača koji se utrkivao, koji je pod dejstvom alkohola vozio preko 100 km na sat, koji je imao 2000 maraka neplaćenih kazni, ali nije imao vozačku dozvolu. Građani su ponovo izašli na ulice Sarajeva jer su te ulice opasne i nesigurne. Azra nije prva žrtva bahate vožnje Armin. Armin nije prvi i jedini bahati vozač na ulicama Sarajeva i ovi protesti nisu prvi skup ovakve vrste. Sve to smo imali i ranije, no niko nije uradio ništa konkretno da se nešto promijeni. Počeo je Vjesnik, poštovani gledaoci. Građani Sarajeva su izašli na ulice nakon što je u noći sa petka na subotu u saobraćajnoj nesreći kao pješakinja tragično stradala mlada doktorica, 25-godišnja Azra Spahić, dok su dvije djevojke teško povrijeđene. Podsjećamo, njih je automobilom udario 27-godišnji Armin Berberović, koji je vozio preko 100 km na sat pod dejstvom alkohola i bez vozačke dozvole. Mnogobrojni građani okupili su se oko 18 časova u ulici Maršala Tita na mjestu nesreće kako bi odali počast stradaloj djevojci i pružili podršku njenoj porodici. Hiljade ljudi blokiralo je saobraćaj na glavnoj ulici Sarajeva i mirnim i dostojanstvenim skupom zatražili su pravdu. Jedan od transparenata glasio je Ustaj Bosnu i Hercegovino. Ranije u toku dana vlada kantona Sarajevo održala je vanrednu sjednicu na kojoj su donijete nove mjere kako bi se poboljšala sigurnost u saobraćaju. Također, MUP kantona Sarajevo zbog sigurnosti u saobraćaju pojačao je prisustvo pripadnika policije, radarskih kontrola i takozvanih presretača. I građani su preuzeli inicijativu i pokrenuli peticiju pod nazivom Zaustavimo ubice na cestama Sarajeva, kojom između ostalog traže smanjenjem dozvoljene brzine na 40 km na sat te drastično povećanje kazni za bilo kakva prekoračenja brzine. Vijest da je na ulicama Sarajeva zbog bahate i neodgovorne vožnje ugašen još jedan mladi život uznemirila je javnost i alarmirala vlast. U noći sa petka na subotu život je izgubila mlada doktorica, 25-godišnja Azra Spahić, dok su dvije djevojke teško povrijeđene, od kojih se jednoj ljekari bore za život. Njih je automobilom pokosio 27-godišnji Armin Berberović, koji prema zvaničnim podacima MUP-a nije imao vozačku dozvolu i bio je u alkoholiziranom stanju. Nadzorne kamere sa hotela Zagreb snimile su kako se Berberović, vozeći više od 100 km na sat, utrkivao i kako bi izbjegao vozila na šinama koja su mu blokirala put, skrenuo u ulicu Dolina, prilikom čega je udario djevojke, a doktorica Azra Spahić na licu mjesta ostala je mrtva. Nadležno tužilaštvo zatražilo je jednomjesečni pritvor za Berberovića, koji je više puta kažnjavan zbog vožnje bez dozvole i koji je imao 2000 maraka neplaćenih kazni. Nesreća u kojoj je smrtno stradala mlada djevojka bila je povod za hitno sazivanje vanredne sjednice vlade kantona Sarajevo, nakon koje su najavljene određene mjere kako bi se poboljšala sigurnost u saobraćaju. Mi ćemo već u ovoj sedmici krenuti sa izmjenama i dopunama zakona i cilj jeste da i na glavnoj saobraćajnici smanjimo brzinu sa 60 na 50, ali isto tako da u naseljenim mjestima idemo sa 40 na 30 i u strogom centru grada, znači u užoj gradskoj jezgri, isto tako da smanjimo brzinu na 30. To su, da kažemo, prvi koraci. Detektovali smo 16 raskrsnica u kantonu Sarajevo koje su u protekle 3 godine imale više saobraćajnih nesreća, to jeste više od 6 osoba je minimalno bilo povrijeđeno.
ti će 16 lokacija imati poseban tretman u smislu, znači, i kamera i potencijalno saradnje s MUP-om oko radara. Uporedno radimo i evo, nadam se da ćemo brzo završiti to i krenuti u implementaciju ATMS sistem upravljanja adaptivnih saobraćaja, gdje ćemo na 163 raskrsnice u kantonu Sarajevo imati kamere, imati video nadzor, imati senzore koji će detektovati ne samo protok vozila, da kažemo žargonski na zelenom ovalu, nego sve ono što se dešava na tim raskrsnicama. Ovaj dio koji se tiče oduzimanja oružja, oduzimanja putničkih vozila od saobraćajnih delikvenata, to je po meni, a i čini mi se procjene svih ovdje prisutni, da je to najveći problem. Mi smo za prekosutra zakazali sastanak sa predstavnicima, tražili smo sastanak sa predstavnicima općinskog suda u Sarajevu, posebno prekršajnog odjeljenja, jer je to osnovni metod borbe protiv saobraćajnih delinkvencija. MUP kantona Sarajevo već je pojačao represivne i preventivne mjere, a samo tokom jučerašnjeg dana iz saobraćaja je isključeno 12 vozača zbog vožnje pod dejstvom alkohola, a 8 lica je vozilo bez vozačke dozvole. Ovo su šokantni i zabrinjavajući podaci. U međuvremenu građani su na društvenim mrežama pokrenuli peticiju "Zaustavimo ubice na ulicama Sarajeva", kojom traže smanjenje dozvoljene brzine na maksimalnih 40 km na sat, drastično povećanje kazni za bilo kakva prekoračenja brzine, osiguranje naplate već postojećih kazni, postavljanje sigurnosnih kamera na svakoj raskrsnici u Sarajevu, postavljanje ležećih policajaca na manjim razmacima, te trajno oduzimanje vozačke dozvole ljudima koji imaju 3 prekršaja bilo kakvog prekoračenja brzine. Konstantna bahatost vozača na ulicama Sarajeva, utrkivanje i još jedan ugašen život natjerali su građane Sarajeva da organizuju proteste na Marin dvoru u ulici Maršala Tita na mjestu Azrine pogibije. Inicijativa za održavanjem protesta pokrenuta je u Facebook grupi "Vi ovo dozvoljavate" za Editu i Selmu, koja je nastala nakon pogibije studentica Edite Malkoč i Selme Agić, koje su 2016. stradale u sličnoj nesreći kao doktorica Azra. Proteste je podržao veliki broj građana koji su ostavljanjem cvijeća i paljenjem svijeća na mjestu nesreće odali počast tragično stradaloj djevojci te iskazali podršku i solidarnost njenoj porodici. Od Azre Spahić se na društvenim mrežama tužnim objavama opraštaju članovi porodice, prijatelji, kolege, ali i mnogobrojni građani kao i ljudi iz javnog života. Dženaza tragično stradaloj doktorici Azri biće klanjana sutra u Bihaću na gradskom mezarju Humci u 17 sati. U Turskoj je održan drugi krug predsjedničkih izbora na kojim je oko 64 miliona glasača biralo između aktuelnog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana i njegovog protukandidata Kemala Kılıçdaroğlu'a. Izlaznost je bila veoma visoka, čak oko 85%. Prema prvim preliminarnim rezultatima prednost ima aktuelni predsjednik. Iako su ranije ankete prednost davale Kılıçdaroğlu'u, ankete uoči drugog kruga su pokazale da bi taj Erdoğan ipak mogao osvojiti treći mandat i ostati na vlasti. S obzirom na to da u prvom krugu izbora nijedan kandidat nije osvojio više od 50% glasova, u Turskoj se održao drugi krug predsjedničkih izbora na kojima su građani od 8 sati po lokalnom vremenu birali između aktuelnog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana i opozicionog kandidata Kemala Kılıçdaroğlu'a. Pravo glasa imalo je više od 64 miliona građana Turske, a izlaznost birača u ovom krugu glasanja iznosila je 85%. Nakon što su obavili svoju dužnost, Erdoğan i Kılıçdaroğlu kratko su se obratili medijima. Dünya tarihinde prvi put u historiji turske demokratije održava se drugi krug predsjedničkih izbora. U drugom krugu naravno nema stranaka. Postoje samo dva kandidata i zato vjerujem da će današnje glasanje biti obavljeno vrlo brzo. Turska je pokazala sjajan primjer demokratije sa učešćem 90% stanovništva u prvom krugu. Vjerujem da će zemlja učiniti isto danas. Pobjedit ćemo, vidjet ćete, vjerujem u volju naroda. Vjerujem da će zdrav razum naroda i demokratija pobjediti.
Tokom glasanja utvrđene su određene nepravilnosti u nekim biralištima, a zabilježene su tuče i tenzije kao i nekoliko napada na posmatrače. Predsjednik Vrhovne izborne komisije istakao je da ipak nisu zabilježene nepravilnosti koje bi utjecale na izborni proces. Glasanje u Turskoj završeno je u 17 sati po lokalnom vremenu. Vrijeme je da do posljednjeg trenutka čuvamo volju naše nacije iznad naših glava, poručio Erdoğan nakon zatvaranja birališta, dok je Kılıçdaroğlu pozvao pristalice da pripaze na biračka mjesta. Prema posljednjim informacijama, nakon 87,55% obrađenih birališta, Erdoğan je u prednosti sa 54,47% glasova, dok Kılıçdaroğlu ima 45,53% glasova. Danas je u Federaciji stupio na snagu zakon o zabrani pušenja u svim zatvorenim javnim prostorima, javnom prijevozu, ali i privatnim automobilima u kojima se nalaze maloljetna djeca. Iako je zakon stupio na snagu danas, kazne za njegovo kršenje izdavaće se tek za godinu dana. Za Face je govorio predsjednik Udruženja hotelijera i restoratera Bosne i Hercegovine, Amir Hadžić, koji je istakao da je zakon nepravedan jer se primjenjuje samo u jednom entitetu, a osim toga primjena ovog zakona biće teška u praksi. U Federaciji Bosne i Hercegovine na snagu je stupio zakon o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana, duhanskih i ostalih proizvoda za pušenje. Ovim zakonom propisana je zabrana pušenja u svim zatvorenim javnim prostorima, mjestu rada, u javnom prevozu, kao i u privatnim sredstvima prijevoza u kojima se nalaze maloljetne osobe. Iako je zakon stupio na snagu, kazne će se početi naplaćivati tek 12 mjeseci nakon početka primjene, što znači da će inspekcija do tada djelovati preventivno, s ciljem pomoći svim pravnim subjektima da prilagode svoje poslovanje u skladu sa zakonom. S obzirom na to da kontrola i ograničena upotreba duhana i duhanskih proizvoda vrijedi samo za Federaciju Bosne i Hercegovine, a ne za RS, za Face televiziju govorio je Amir Hadžić, predsjednik Udruženja hotelijera i restoratera Bosne i Hercegovine, koji smatra da je takva odluka nepravedna te da zakon treba vrijediti za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Zakon ne poznaje ili EU ne poznaje entitete, ne znam šta, županije, kantone. Evropska unija preporučuje donošenje zakona o zabrani duhana i duhanskih proizvoda u Bosni i Hercegovini. Pa ponavljam, u Bosni i Hercegovini. Ne znam zar je trebalo to da se dešava ako nije moglo se donijeti na nivou Bosne i Hercegovine. Da sad treba svaka, da ovako banalno kažem, ulica mahala zasebno donese zakon. Mi u Federaciji nismo imuni, mi smo slabijeći dok su ovi u RS-u i Distriju Brčko imuni na duhanjevo. To je broj jedan generalna zamjerka. Hadžić je istakao i da će biti teška primjena ovog zakona u praksi. Mi nismo donijeli zakon, a ne možemo mi zakon provoditi na taj način, niti imamo kompetencije, niti ovo da izbacimo gosta na taj način. A od svega još najčudnije, taj koji je eventualno zapalio cigaretu, njemu je zapriječena kazna do 100 kajmova, a nama poslodavcima ili oni koji koriste prostor do 5000 kajmova. Ustanove, preduzeća i druge pravne osobe dužne su svoja akta uskladiti s odredbama ovog zakona u roku od 6 mjeseci od početka primjene zakona, dok je obaveza za pravne osobe u čijim objektima postoje izuzeća od zabrane pušenja, kao što su odjeli za zaštitu mentalnog zdravlja u zdravstvenim ustanovama, ugostiteljski objekti i drugi, da usklade svoj rad s odredbama ovog zakona u roku od 6 mjeseci od dana stupanja na snagu podzakonskog propisa. Da li će stanovnici Federacije primjenjivati ove propise pokazat će vrijeme, a potrebno je istaći da, kako navode i iz Federalnog ministarstva zdravstva, ovaj zakon ne zabranjuje, već ograničava upotrebu duhana u cilju zaštite i unapređenja javnog zdravlja, kao i stvaranja zdravijeg okruženja koje promovira zdrave izbore. U nastavku pogledajte pregled i ostalih aktuelnih vijesti iz naše zemlje, regije i svijeta. Milorad Dodik prisustvovao obilježavanju 20. godišnjice od smrti generala vojske RS-a Momira Talića, koji je pred Haškim sudom bio optužen za genocid, ali je tokom procesa preminuo. Dodik istakao da je Talić jedan od najzaslužnijih za stvaranje RS-a.
Staša Košarac sa ministrom unutrašnje i vanjske trgovine Srbije Tomislavom Momirovićem razgovarao o jačanju saradnje i unapređenju vanjsko-trgovinske razmjene, te najavio da će u narednih mjesec dana inicirati održavanje konferencije o otvorenom Balkanu u Sarajevu. Održani prijevremeni izbori za gradonačelnika Živinica. Do 15 sati na redovnim biračkim mjestima glasalo 23,25% birača. Na izborima učestvuje ukupno 5 političkih subjekata i to 4 političke stranke i jedan nezavisni kandidat. Državljanin Bosne i Hercegovine uhvaćen u krijumčarenju 12 Kineza koje je u prtljažniku automobila vozio iz Bosne i Hercegovine do Zagreba. Tragično okončana potraga za nestalim Safetom Papićem iz Sarajeva. Njegovo tijelo pronađeno danas nakon potrage Gorske službe spašavanja Novi Grad. Održana komemoracija za žrtve Blajburške tragedije u Stocu. Gradonačelnik Stjepan Bošković izrazio želju da Stolac bude mjesto sjećanja na sve žrtve Blajburške tragedije. Branislav Borenović reagovao na komemoraciju u Stocu, istakavši kako je ta komemoracija skandal i civilizacijski korak unazad. Ono što se u uređenim društvima najstrožije kažnjava, kod nas prolazi i bez reakcije nadležnih institucija, kazao Borenović. Nakon protesta Aleksandar Vučić još jednom pozvao na dijalog. Vrijeme je da se ujedinimo i da zajedno rješavamo probleme. Zato pozivam na razgovor sve one odgovorne u našem društvu koji dijalogom mogu da pruže šansu stabilnosti i daljem napretku naše zemlje, izjavio Vučić. Situacija na sjeveru Kosova se smiruje, saopštila kosovska policija. Istaknuto je i to da tokom noći nije bilo incidenata, te da policijski službenici i dalje ostaju u blizini zgrada općina Zvečan, Leposavić i Zubin Potok. U Beogradskoj osnovnoj školi Milena Pavlović Barili kod učenice pronađen spisak đaka sa naslovom Meta. Slučaj prijavljen policiji koja radi na daljem razrješavanju slučaja. Rusija izvela najveći napad dronovima na Kijev od početka agresije na Ukrajinu. U napadima poginula jedna osoba i pričinjena značajna materijalna šteta. Porastao broj mrtvih u ruskom napadu na bolnicu u Dnjepru. Prema posljednjim informacijama poginule 4, a povrijeđeno više od 30 osoba. Joe Biden i Kevin McCarthy postigli sporazum o povećanju limita američkog javnog duga od 31,4 biliona dolara i time spriječili bankrot vlade. Nekoliko zemljotresa pogodilo provinciju Catania u Italiji. Najjači imao magnitudu 4 stepena po Richteru. Za kraj govorimo o malim velikim herojima. 12-godišnji Ismail Barlov postao je prvi sportista iz Bosne i Hercegovine koji je isplivao A normu za paraolimpijske igre koje će biti održane naredne godine u Parizu. Reprezentativac Bosne i Hercegovine i član plivačkog kluba Speed iz Sarajeva je u Limožu na takmičenju svjetske paraplivačke serije isplivao do srebrne medalje i rezultata vrijednog vize za Pariz u disciplini 50 metara prsnom. Uspjeh je upotpunio i A normom u istoj disciplini za nastup na svjetskom prvenstvu koje će biti održano u augustu ove godine u Manchesteru. Dan ranije isplivao je i A normu za pomenuto svjetsko prvenstvo u disciplini 150 metara miks. Na mitingu u Limožu odličan nastup imao je i Ismail Zulfić, koji je u seniorskom A finalu zauzeo 8. mjesto u disciplini 50 metara leđa, dok je u konkurenciji juniora bio treće plasirani. Mnogi od vas čuli su za ova dva Ismaila, plivača, drugara, borca i heroja nakon gostovanja u centralnom dnevniku prije 2 mjeseca. Tada su imali po jednu skromnu želju koju u Face, u saradnji sa doktorima, stručnjacima, već neko vrijeme pokušava i da ispuni. Mi smo vas zvali da vas ugostimo kao šampione i kao momke koji imaju samopouzdanje i koji rade nešto i bore se i da pokažemo ovima drugima koji nemaju samopouzdanja, koji odustaju, pa i roditelji odustaju od Bosne i Hercegovine i od sporta i od aktivnosti i od svega. Imaš neku želju? Da imam ruke. Nešto drugo? Ne. Smajle. Pa ja bi najveću želju kad mogu da hoda.
Još jedan ponos Bosne i Hercegovine, BiH alpinista Tomislav Cvitanušić, stigao je sinoć u Sarajevo nakon što je 17. maja osvojio Mont Everest. Na aerodromu su ga dočekali brojni prijatelji, porodica i mediji, a evo šta je poručio. Što se tiče rizika, rizik je bio ogroman ove godine, naime zaključno sa današnjim danom. Bilo je 12 smrtnih slučajeva, a 5 je nestalih, što je previše za Everest. Sezona je bila čudna, u smislu vjetrova. Mi smo 15. juna završili u kampu C4, što je već na rubu zone smrti kada se koristi kisik, gdje smo 27 sati proveli u šatoru, jer smo morali da čekamo da stanu vjetrovi i da temperatura se popravi koliko toliko da donesemo odluku da li možemo krenuti na vrh, ali na kraju pala odluka da se pokuša izaći na vrh i eto, univerzum i sve se sklopilo i ispalo je dobro. Bilo je to sve u Vjesniku, poštovani gledaoci. Podsjećam, u Sarajevu se održavaju veliki protesti kojim prisustvuje hiljade građana koji su blokirali glavnu ulicu Sarajeva kako bi pružili podršku porodici tragično stradale Azre Spahić, 25-godišnje doktorice, koju je usmrtio Armin Berberović u noći sa petka na subotu. Sve najnovije informacije o ovim protestima možete svakako nastaviti pratiti na našem portalu face.ba kao i na društvenim mrežama. Ostanite uz program Face-a. Hvala vam na pažnji i doviđenja.